Zbog radova na asfaltiranju, u nedelju 1. septembra od 7 do 19 časova doći će do promjene u radu linija javnog prevoza. Do izmene će doći ispred autobuske okretnice Surčin na delu ulice Braće Nikolić i ulice Majke Angeline. U toku su završeni radovi na asfaltiranju i rekonstrukciji ulica i autobuskih stajališta Jakovački Kormandin i deo Braće Nikolić u dužini od 1200 metara. Izvođač radova je Srem Put i vrednost radova je 103 miliona dinara. Radovi su daleko pre roka završeni, planirano je 90 dana, a za 52 dana završeni će biti radovi. Vozila sa linije broj 601 će saobraćati na skraćenoj trasi do centra Surčina, gde će vršiti promenu smera kretanja ulicama Vojvođanska, Trg Zorana Đinđića, Vinogradska, Mite Uče, Vojvođanska i dalje redovnom trasom prema gradu. Vozila sa linije broj 604 će u oba smera saobraćati ulicama Vojvođanska, Trg Zorana Đinđića, Petlja Surčin, Autoput Miloš Veliki, Petlja Jakovo, Vožda Karađorđa, 11. oktobra i dalje redovnom trasom. Vozila sa linije broj 605, 610, 610E i 860I će u oba smera saobraćati ulicama Vojvođanska, Trg Zorana Đinđića, Petlja Surčin, Autoput Miloš Veliki, Petlja Jakovo, Vožda Karađorđa i dalje redovnim trasama. 1. septembra je završetak završnog sloja asfalta i zato molim naše sugrađane da taj dan budu strpljivi i da spremni dočekamo početak nove školske godine. Vozila će na izmenjenim delovima trasa koristiti sva postojeća stajališta. Putnička vozila moći će da se obraćaju do raskrsnice ulice Braće Nikolić i ulice Mike Antića.